Košarkaši Partizana u ponedeljak dočekuju ekipu Studentskog centra u prvoj utakmici četvrtfinala ABA regionalne lige. Zbog obaveza crno-belih u Evroligi, četvrtfinalna serija između ove dve ekipe je pomerena. Organizatori ABA lige su juče objavili da je prva utakmica na programu 15. maja u Beogradu, dok će druga biti odigrana tri dana kasnije u Podgorici. Termin eventualnog trećeg susreta će biti naknadno određen. Srpska i crnogorska ekipa će u međuvremenu saznati ime rivala u polufinalnoj seriji, pošto u subotu odlučujuću treću utakmicu igraju CD Vita Olimpija i FMP. Dan kasnije košarkaši Crvene zvezde dočekuju ekipu budućnosti u prvom meču polufinala regionalne lige.